obuka Perun se pre svega fokusirala na praktičan rad i sticanje veština u praktičnom radu. Polaznici su imali prilike da rade na najsavremenijem uređaju, robotskom skeneru Kidenus, austrijske firme Kidenus, i da se obuče za neophodan rad pri digitalizaciji doktorskih disertacija. Čuli ste već, pretpostavljam, zašto je izabrana takva građa, jer je u skladu sa zakonom sada obavezno digitalizovanje doktorskih disertacija, tako da smo mi vežbali i zapravo sproveli digitalizaciju doktorskih disertacija Tehnološkog fakulteta. Pored toga, obuka je obuhvatala i teorijski rad kroz diskusijene grupe i nešto što je izuzetno jeste rad u jednom virtualnom okruženju koje smo dobili na korišćenje u okviru ovih mesec dana od profesora Terry Plama, koji je gostovao na konferenciji Biblitek u sredinom oktobra. I u tom virtualnom okruženju moguće je poigrati se na neki način sa digitalnim bibliotekama, softverima koji zapravo čine digitalne biblioteke.